Dan pobjede nad fašizmom jedan je od najznačajnijih praznika, jer označava jedan od prelomnih trenutaka u kojem je definisan budući izgled Evrope, zbog čega se ovaj dan obilježava i kao Dan Evrope. Na današnji dan, 1945. godine, nacistička Njemačka potpisala je kapitulaciju u Drugom svjetskom ratu, a ustanovljen je i kao sjećanje na deklaraciju francuskog ministra vanjskih poslova Roberta Schumana iz 1950. godine, koja se smatra prvim zvaničnim korakom ka nastanku Evropske unije. Nažalost, fašizam u svijetu, pa i u Bosni i Hercegovini, još uvijek nije pobjeđen, te se je potrebno svakodnevno boriti protiv ove društvene i političke prijetnje. Jer znamo da je fašizam vječita opasnost i da njemu mora svakodnevno biti suprotstavljen antifašizam. Jer kad antifašisti šute, tad fašisti govore, a kad fašisti progovore, onda se raspada jedno vrijeme i nastaju velike ljudske tragedije, pogotovo ratne ljudske tragedije, uostalom i genocid je plod fašizma. Zato je važno da govorimo, zato je važno da to poštujemo našom manifestacionom kulturom, našom spomeničkom kulturom i ovakvim obilježavanjem, ali i u našim svakodnevnim aktivnostima i u našim svakodnevnim govorima. Kako je istaknuto ovom prilikom, nije slučajno da je 9. maj dan Zlatnih Ljiljana. To je samo jedan od dokaza da je Armija Republike Bosne i Hercegovine prva vojna sila koja se oružjem suprotstavila novom fašizmu u Evropi. Tradiciju borbe protiv fašizma treba prenijeti i na mlade, jer fašizam još uvijek nije pobjeđen, što su osjetili građani ove države, ali su uspjeli Bosnu i Hercegovinu odbraniti od fašizma. Mi sada smo u situaciji kada imamo fašizam koji nije institucionalan, kakav je bio tokom i prije Drugog svjetskog rata. Sada je on sakriven i u dosta drugačijoj formi, ali vidimo da on kroz tu formu jako mnogo utiče na destrukciju društva u cjelini, kako u Bosni i Hercegovini, tako i širom svijeta. Povodom Dana pobjede nad fašizmom, Dana Evrope i Dana Zlatnih Ljiljana, delegacije Skupštine i vlade Tuzlanskog kantona, grada Tuzla, te predstavnici boračkih i drugih udruženja položili su cvijeće i odali počast Josipu Brozu Titu i narodnim herojima Tuzlanskog kraja u periodu 1941-45. godina. Zatim palim borcima Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji su Tuzlu i Tuzlansku regiju odbranili od daleko nadmoćnijeg agresora u periodu 1992-1995. godina, a položeno i cvijeće na spomeniku Zlatnim Ljiljanima te civilnim žrtvama agresije na Bosnu i Hercegovinu.